Često žudimo za nečim što drugi ljudi imaju, a zanemarujemo ono što mi u stvari imamo. Nisi li čuo kuranski ajet koji nam upravo o tome govori da je Allahove blagodati nemoguće pobrojati kada bi tu i pokušao? Poslušaj primjer poslanika Davuda alejhi selam, koji je jedne prilike upitao Allaha dželešanuhu koja je to najskrivenija blagodat koju si mi podario. Pa mu uzvišeni Allah reče: udahni i izdahni. Kada je to Davud alejhi selam uradio, Allah dželešanuhu mu reče: da li bi bio u stanju ovu blagodat u jednom danu pobrojati? Nedavno sam čuo jedan divan primjer dede koji je u 78. godini pao u komu. Kada su ga smjestili u bolnici, nakon 24 sata, nakon što je bio uključen aparat za kisik, se probudio. Kada se probudio i oporavio, na putu ka kući, na izlazu iz bolnice ga čekao račun za kisik koji je upotrijebio ta 24 sata, koji je koštao 1000 maraka. Deda se rasplakao. Tada mu je doktor rekao, misleći da plaće zbog računa: nemoj dedo plakati, nemoj se brinuti. Naći ćemo rješenje, ako nisi mogućnost da platiš, naći ćemo rješenje tvog problema. Postoje fondovi za to koji će ti olakšati pomoći. Na tom ovaj dedo odgovori: ne plaćem ja, sinko, zbog 1000 maraka koliko sam dužan platiti, nego razmišljam, ako me 24 sata korištenja kisika koštalo 1000 maraka, koliko li me tek košta ovih 78 godina života i koliko sam dužan Allahu dželešanu samo za blagodat kisika. Zato razmišljaj o blagodatima kojima si počašćen i budi zahvalan Allahu dželešanu. A ako budeš zahvalan Allahu dželešanu, zbog te zahvalnosti Allah će ti blagodati uvećati. Nije li uzvišeni Allah u Kur'anu rekao: la in šekertu la azidennakum. Ako budete zahvalni, ja ću vaše blagodati uvećati. Još da te pitam, šta misliš koja je najveća blagodat kojom te Allah dželešanu počastio? Jesi li ikad razmišljao o tome koja je to najveća blagodat koju imaš u svom životu kao poklon od Allaha dželešanu? To je vjera, iman. To je prilika koju te Allah pruži da ga upoznaš, da ga spoznaš, da živiš islam, da se upoznaš sa islamom, da te uputi on, Allah dželešanuhu, na pravi put. Jer zahvaljujući ovoj blagodati, zahvaljujući islamu kojeg imaš u svom životu, inša Allah, postićeš uspjeh na ahiretu koji je vječan. Zato budi zahvalan Allahu dželešanuhu na svim blagodatima koje imaš, a to pokaži svojim imanom, vjerom, svojim djelima i svojim riječima.